Audijev model A3 dostupan je u izvedbi kabriolet, stroja vrata kao sportback i sedan. S raznim sustavima pomoći vozaču, novi Audi A3 ponovo podiže letvicu u premium segmentu kompaktnih modela. Dodatno unaprijeđeni Audi Active Line Assist i Audi Presence Front sustavi, uključujući predviđanje zaštite pješaka, čine vožnju u gradu i izvan njega još sigurnijom. Novost koju donosi A3 u ovom segmentu predstavlja sustav pomoći u prometnoj gužvi, koji djeluje zajedno s Audijevim prilagodljivim tempomatom i stop and go funkcijom. Ponuda motora za Audi A3 sastoji se od 6 motora, i to 3 benzinska i 3 dizelska. Raspon njihovih snaga kreće se od 110 do 190 konjskih snaga, a sve izvedbe zadovoljavaju normu emisije EU6.